Petorici Srba iz sela Orli kod Vinkovaca uhapšenima prije dva dana u Hrvatskoj zbog navodnog zločina potrebna je pomoć zbog čega je neophodno da reaguje Ministarstvo pravde Srbije. Izjavio je predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. On je pojasnio da su Branko i Petar Macura, Dragoljub Balinović, Slobodan Vučetić i Milan Martić uhapšeni u ranim jutarnjim časovima 10. jula zbog navodnog učešća u zločinu u mjestu Berak 1991. godine. Svi uhapšeni, naglasio je Linta, sve vrijeme ili veći dio vremena poslije rata živjeli su u Orliku i u svakom trenutku bili dostupni hrvatskoj policiji i pravosuđu. Neki od njih su bili privođeni i procesuirani, ali i tužilaštvo nije podiglo optužnicu jer nije imalo nikakvih konkretnih dokaza. Radi se o viđenim Srbima koji su mirno živjeli u svom selu jer nisu počinili bilo kakav zločin. Većina uhapšenih ima i državljanstvo Srbije, pojasnio Linta. On je najoštrije osudio ovo hapšenje i zatražio od Ministarstva pravde Srbije da uhapšenim Srbima pruži punu konzularnu, pravnu i financijsku pomoć. Prema njegovim riječima, apsolutno je jasno da se radi o kontinuitetu politike planskog progona časnih krajiških boraca, s jedne te politike zastrašivanja i uznemiravanja preostalih Srba u Hrvatskoj, s ciljem da se isele sa ognjišta s druge strane. On je naglasio da je instrument te politike hrvatsko pravosuđe koje nije ni nezavisno ni nepristrasno. Očigledna namjera hrvatskog pravosuđa je organizovati što više montiranih sudskih procesa protiv pripadnika JNA, teritorijalne odbrane i vojske i policije Republike Srpske Krajine i procesuirati ih na osnovu pretpostavki i lažnih izjava svedoka saradnika, ukazao je Linta.